Bosna i Hercegovina nema svoju imovinu, već ona pripada entitetima, što je navedeno i u Dejtonu, izjavio je premijer Republike Srpske Milorad Dodik. Istovremeno, vlasti Republike Srpske još izučavaju OHR-ov popis koji bi najviše glavobolje mogao zadati stanovništvu i rukovodstvu opštine Istočno Novo Sarajevo. Na OHR-ovom spisku kao državna imovina našle su se kasarne i zemljište koje su do 31. decembra 1991. godine bili u vlasništvu nekadašnjih saveznih institucija iz Beograda. Prema procjenama, riječ je o trećini teritorije ove opštine gdje su izbjegli sarajevski Srbi izgradili novi grad sa skoro 5000 stambenih jedinica. Poručuju da ova imovina nikako ne može biti državna. Do odluke visokog predstavnika Pedija Ešdauna iz 2005. godine o zabrani raspolaganja državnom imovinom u opštini Istočno Novo Sarajevo izgrađeno je 2000 individualnih i 1000 kolektivnih stambenih jedinica na zemljištu koje je OHR popisao kao državno. Oni su građeni uglavnom na području koje su ranije obuhvatale bivše kasarne Čiča i Seljo. Građevinske dozvole izdavane su na osnovu odluke vlade Republike Srpske iz 1999. godine, prema kojoj je opština Istočno Novo Sarajevo dobila pravo na trajno korišćenje nekretnina sa mogućnošću raspolaganja. Procjenjuje se da je oko 17.000 izbjeglih sarajevskih Srba, nakon što je prodala svoju imovinu Federaciji Bosne i Hercegovine, svoje stambeno pitanje riješilo u novosagrađenim naseljima u Istočnom Novom Sarajevu. Nema niti jednog jedinog razloga, ni jednog jedinog promila da ti ljudi, ti naši građani koji su ostvarili određena na takvim nekretninama, na takvom zemljištu, sagradili određene objekte, dobili odgovarajuće dozvole i tako dalje, razumijete, da strahuju od bilo čega. OHR-ov popis obuhvatio imovinu nekadašnje JNA, Saveza boraca i socijalističkog radnog naroda, imovinu društveno-političkih organizacija, sudova, vodoprivrede. Popis je samo popis. OHR neće odlučivati ko će biti vlasnik čega. To će morati uraditi vlasti u Bosni i Hercegovini. Gradilo se u Lukavici i nakon Ešdaunove zabrane. Poslije 2005. godine izgrađeno je 1600 stanova, zgrade. Sve osim priznavanja faktičkog stanja na terenu, bilo bi ravno haosu, kažu u Istočnom Novom Sarajevu.